अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस्सलाह हय्या अलस्सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना
غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين इसका तर्जुमा है इस आयत का कि अल्लाह की मसाजिद तो वही बात करता है Bismillahirrahmanirrahim. Uzur kaže, prevod ovog ajeta glasi ovako: Allahove džamije su napunjene ljudima koji vjeruju Allaha u sudnji dan, oni obavljaju namaz i daju zekat i ne boje se ništa osim Allaha i nadat se da su oni ti koji su ispravno upućeni. Uzor kaže danas Allahovom milošću u ovoj provinciji Kanade, koja je poznata kao Britanska Kolumbija, British Kolumbija, Džemat Ahmedija, je bio u stanju da izgradi svoju vlastitu džamiju. Iako među vama ima neki familija, porodica koji su se ovdje smjestili, naselili prije 40 godina ili možda 50 godina čak. Međutim, u svakom slučaju, u toku perioda 20 do 25 godina ljudi koji su ovdje živjeli toliko dugo vremena je prilično veliki broj, međutim sada je vama data mogućnost da izradite ovu džamiju. Iako je postojao centar ovdje prije, gdje je obavljan namaz i misionarska kuća je bila tu da se okupite i to, možda je to bio razlog što nije posvećeno više pažnje izgradi džamije. Iako zbog temperamenta ili zbog okupljenja džemata na jednom mjestu, potreba džemata je na neki način bila ispunjena. Međutim, džamija ima svoju važnost. Džamija, minaret džamije i kubet i izgradnja, sama zgrada, oni nose, imaju poseban dojam i na članove džamata i na ljude oko džamije i općenito na ljude. I otvoreni su novi putevi za predstavljanje džemata gradnjom džamije i novi putevi širenje džemata budu predstavljeni. I ovo je razlog zašto je Mesih Maud alejhi selam skretao našu pažnju uveliko na gradnju džamija. Da kroz ovo bude utvrđena identitet džemata i također proširen rad širenju poruke. Iako je spomenuto da može biti da izgradite vrlo modernu ili poniznu džamiju, međutim gradnja džamije je neophodna. Izgradnja džamije. Tako da možda zbog ovog u svom umu možda neki ljudi misle zašto gradimo tako veliku ili modernu ili kakvu džamiju, međutim sve više i više džemata zahtijevaju gradnju džamije, međutim oni nemaju sredstava i onda im centar obezbeđuje sredstva. Možda ljudi misle da je džamija mala, a da su istim iznosom možda mogli izgraditi veliku džamiju. Međutim, osnovni princip je, ako taj princip imamo na umu, onda u tom slučaju možda to pitanje ne treba da se rađa u našim umima, a to je u prijevodu da rezultat, ishod postupaka zavisi od namjera.
अहमदियों की तादाद भी Vancouver je najveći grad Britanske Kolumbije, British Columbia. Broj Ahmedi muslimana ovdje, ja mislim da broj Ahmedi ovdje je najveći u ovoj provinciji, u ovoj oblasti. I uzimajući u obzir vaš broj, ovo nije velika džamija. I nadalje, Allah Đelešanuhu je svojom milošću otvorio avenije za širenje poruke i to od nas zahtjeva da naša mjesta također trebaju biti velika u skladu s tim. I onda na našim mjestima širenje također treba biti u skladu sa objavom, pod objavom obačame sele selame, ali sa obačame sele selame u prevodu ta objava kaže nastavi širiti svoju kuću. Širenje smještaja i uvećavanje smještaja ne odnosi se samo da smjestite ljude kao goste u svojoj kući zbog dolaska ljudi i ne zbog dželse. Nije to samo za tu svrhu zapravo. To se također odnosi i na širenje džamije. Ova objava se odnosi na to da širimo džamiju. I širenje džamije također dolazi pod ovu kategoriju. I u ovo doba Hazreti Mesih Maud alejhi selam njemu se Allah obratio kao Ibrahim, nazvao ga Ibrahim u ovo doba. I kroz Hazreti Ibrahima alejhi selama mi znamo da je on izgradio Hana Kaabu u Mekki i to je prva kuća Allahova radi utemeljenja, osnivanja Allahovog jedinstvenosti. On je ponovo podigao Božju kuću na istim temeljima i u skladu sa Allahovim obećanjima. Kroz obećanog Mesiju alejhi selama svijet će saznati i zapravo oni saznaju i nema sumnje uopšte u tome, u to da drugo oživljavanje Islama se događa kroz njega i duhovno govoreći ciljevi i svrhe gradnje Hana Kaabe u ovo doba kroz obećanog Mesiju alejhi selama ovi ciljevi i svrhe će biti ispunjeni. I svijet će saznati kroz njega o tome. Džamije, one koje su izgrađene da se ispune ovi ciljevi, ove svrhe, da se ljudi ovdje okupljaju radi obožavanja Allaha Đelešanu, radi ibadeta Allaha Đelešanu, jednog Allaha, jednog Boga. I iz ovog razloga mi također treba posebno pažnju gradi džamija. Zbog toga, kao što sam rekao, uzor kaže, stvarna stvar je da je časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, tvrdnja časnog poslanika, da imamo namjeru tu s kojom namjerom je svaki postupak poduzet, a naša namjera je da utemeljimo Božju jedinstvenost i da širimo njegovu poruku maksimalnom broju ljudi, najvećem mogućem broju ljudi. I da dovedemo najveći mogući broj ljudi pod Allahovu jedinstvenost, pod zastavu Allahove jedinstvenosti. I također u našem vlastitem stanju i u stanju kod svojih potomaka mi treba da dovedemo do ove duhovne revolucije. Stvaranjem provođenjem ove revolucije mi treba da se pokorimo Allahu Đelešanu sebe i također svoje potomstvo. I za utemeljenje namaza mi treba da učinimo sve što najviše možemo i treba da iskoristimo sve što možemo u tu svrhu. I džamije, mi treba da ih ispunimo s ovom namjerom da one izgledaju male, da ih učinimo malim što se tiče njihovog kapaciteta, da ih toliko napunimo. Ako takva namjera bude prisutna, u tom slučaju će čak one džamije koje su izgledale
prilično izgledaju na oko vrlo velike, neće izgledati samo kao, ako ne budete gradili samo za pokazivanje, nego radi Allaha. Ja sam siguran Allahovu milošću, ako Bog da inšala, da će oni postati tijesni, da ljudi koji žive u ovoj oblasti, koji će napuniti ove džamije, nastaniti ove džamije, ako postanu oni koji zapravo ispuni ovu svrhu i dok treba da šire ovu poruku na ovaj način i također treba da idu naprijed u svom duhovnom napretku, ali također svoje potomstvo vežu za Allaha dželešanuhu i činjeći to oni čini svoje namjere dobrim, on će biti u stanju da dobije Allahovo zadovoljstvo. I onda ćete biti u stanju da vidite kako se teška kiša blagoslova Allahovi pomoći spušta na vas. Kada kiša Allahovi blagoslova dođe, onda Allahovo zadovoljstvo koje je vaša namjera, onda u svakom gradu Allah dželešanu će vas omogućiti, osposobiti da gradite džamije svuda. Zbog toga vaše namjere trebaju biti da radi gradnje sljedeće džamije ne treba da čeka 30-40 godina, nego džamija kao ova, jako je mnogo džamija kao što je ova, i treba da razmišljate da treba da učinite da kapacitet ove džamije bude mal, da vas toliko bude, da ispunite džamiju. Ispunjavanjem ove džamije, dakle nastanjivanjem je da ispunjavate dužnosti prema Allahu dželešanuhu i dužnosti prema ibadetu i obožavanju Allaha, oblikovanjem svojih života, da je učinite sredstvima da uvećate Allahove blagost uvećuje prema vama. Dakle, ako danas mi otvaramo ovu džamiju sa ovom namjerom, onda će sigurno do sada, do ove tačke, ova slabost, što niste izgradili džamiju do sada, do ovog vremena, napravit ćemo nadoknadu za to. I također u ovim oblastima gdje nema džamije, bit ćemo podsjećeni i bit će nam istaknuto da treba da izgradimo također džamiju u ovim oblastima. Dakle, kao što sam rekao, džamije nose svoju važnost. Centre, sale ne mogu imati takav status kao džamija. Nema sumnje, džemat s ciljem da se okupe članovi na jednom mjestu, džemat pribavi neka mjesta da se okupe članovi. Međutim, ova veza koja bude osnovana, koja je vezana zapravo sa džamijom i ova emocije i osjećaj ljudi ne mogu biti stvoreni bez džamije. To je ljudska psihologija. Dakle, gdje je sada kupljena zemlja, tamo umjesto samo da gradite centre ili sale, izgradite tamo prikladne džamije. U Kanadi, u pogledu jednog džemata, ja sam saznao da oni imaju zemlju i novac koji imaju želi da izgrade salu tamo. Međutim, hvala Allahu, oni su po drugi put tražili o mišljenje i sada su oni, većina njih naklonjeni da tamo grade džamiju. Da Allah dželešanu osposobi sve ove džamije da izgrade svoje džamije, gdje god ima plan za gradnju džamije, da ih Allah osposobi da izgrade tamo džamije. Sigurno, posle gradnje džamije budu otvoreni razni široko otvoreni putevi širenja džamije. Ja sam prošle godine, zapravo krajem marta, otvorio džamiju u Valenciji. Sada izvještaj koji ja o tamo dobivam, u skladu s tim izvještajima, dok su nemuslimani privučeni džamiji i u pogledu islama, ovi ljudi sada sve više saznaju. I u isto vrijeme, neahmedi muslimani također dolaze da klanjaju namaz tamo i oni nastoje da znaju o džematu. Ako Bog da inšala, neki ljudi, dobri ljudi među njima,
i pobožne prirode, Allah će ih osposobiti da se pridruže zajednici također. Hazreti Mesih Maud a.s. zadatak koji je njemu Allah povjerio, jedan od tih zadataka je bio da muslimanima treba biti dato istinsko pravo učenje Islama i oni treba da se okupe pod tim onim učenjem Islama koji je dato, koji je donio zapravo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i treba da slijede onaj šerijat koji je objavljen časnom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Allah dželešanu je rekao obećanom Mesiji alejhi selam putem objave da svi ovi ljudi koji postoje na licu zemlje svi treba da budu okupljeni u jednoj vjeri. Hazreti Mesih Maud alejhi selam objašnjavajući ovo kaže: ova stvar da svi muslimani trebaju biti okupljeni, svi ovi koji žive u raznim dijelovima svijeta, da treba da budu jedini u jednoj religiji, ovo je nešto vrlo posebno, specifično. Onda Hazreti Mesih Maud alejhi selam spominje primjer Hazreti Ibrahima alejhi selama i kaže kao što je Allah dželešanu Hazreti Ibrahima alejhi selamu rekao, vatra koja je bila zapaljena radi njega, u vatro postani sredstvo, postani hladna i sredstvo bez sigurnosti za Ibrahima. Dakle, ovo su riječi koji su moje objave, o čemu se ja kaže, ovo izgleda da je ovo nešto slično tome i da Allah dželešanu želi da svi ljudi u svijetu, muslimani koji žive u raznim dijelovima svijeta, na raznim mjestima, da svi trebaju biti okupljeni pod jednim učenjem i to će se dogoditi ako Bog daša. Međutim, sigurno ovo ne znači da neće biti nikakve razlike među njima. Ovo ne znači to, bit će neke razlike među njima i međutim ovo nije nešto što podliježe prigovaranju, prigovoru. Dakle, muslimani i nemuslimani, za sve njih put upute je sada se može naći i sada je kroz običan Mesih alejhi selam u ovom gradu i u ovoj zemlji isto tako stotine hiljada muslimana koji ovdje žive i sigurno će ova džamija privući njihovu pažnju. Izgradnjom ove džamije i pozitivne i negativne na oba načina neahmedi muslimani i nemuslimani također će imati svoja vlastita osjećanja i na ovaj način sve više puteva će biti otvoreno širenje poruke za vas. Za ovo vi treba da se pripremite za ovu svrhu i za ovo. Tako, izgradnjom džamije sve više odgovornosti i dužnosti jedna za drugom dolaze na vaša ramena. I za svrhu širenja poruke, očito, kad se pripremite za ovaj zadatak, tako dok se budete intelektualno, dok se budete pripremali, također treba da imate dobar moral i ovaj moral treba da bude podignut do visokog nivoa. I to treba da bude učinjeno. Inače, neće niko doći vama ako vide o suprotnosti u vašim riječima onom što radite zapravo. Dakle, za radom džamije također su otvoreni putevi za vašu ličnu korist i za vaš blagoslov. I to uvećava i ojačava vjerovjernika. I blagoslovi na zajednici dolaze na takav način da čovjek bude potpuno iznenađen. Allah dželešanu je spomenuo u pogledu džamije na raznim mjestima, Allah dželešanu je spomenuo i rekao i s ciljem da standard časti džamije bude ispunjen i svrha džamije, rečeno je, spomenuto je i oni ljudi koji budu nastanili džamije u pogledu njihovih odlika također je spomenuto. I ajet koji sam ja proučio, pred vam uzor kaže, u tom ajetu spomenuti su oni ljudi koji će nastaniti džamiju, koji će napuniti džamiju, to su ljudi oni ljudi koji ispune džamiju, to su ljudi koji vjeruju u Allaha. Samo reći mi vjerujem u Allaha nije jednostavno dovoljno, samo jednostavno tako reći. Postoje razni standardi vjere koje Allah dželešanu za vas učvrsto i postavi. Allah dželešanu kaže
ako ovi standardi vjeri budete dostegli i budete utemeljili, samo onda će biti moći nazvani istinskim vjernicima, inače vaša vjera neće biti potpuna. Allah dželešanu na primjer u časnom Koranu kaže: oni koji kažu mi vjerujemo, ljudi koji prividno kažu vjerujemo, ovi koji su daleko od civilizacije i obrazovanja, i zbog toga istinsko učenje islama i odnos sa Allahom, oni nisu napravili u tom pogledu nikakvog napretka. Allah dželešanu odgovor na to kaže: nemojte reći mi vjerujemo. On kaže u prijevodu, ovo kaže, Allah dželešanu je rekao časnom poslaniku: recite samo mi smo povjerovali. Recite mi smo se prividno pokorili ovoj poruci, ko što može biti iz bilo kojeg razloga. Tako da poslije vašeg proglasa kelme šehadeta, onda morate obratiti pažnju svom ibadetu i radi Allaha dželešanu da činite svaku žrtvu, da budete spremni da to učinite i da se držite njegovih naredbi. Ovo su stvari zapravo koje poslije primanja islama moraju se nalaziti kod vjernika. Poslije vjerovanja u imama ovog doba, ove odlike moraju postojati kod Ahmedi muslimana. To jest da kažemo, svaki dan morate praviti duhovni napredak. Napraviti u duhovnom smislu. Trebate pokazivati novu slavu i treba dobiti u stanju da to ispunite. A zatim mislim onda islam u pogledu ovoga kaže: muslimani, vjernici su oni ljudi čiji su postupci potvrđeni njihovom, vjera je potvrđena njihovim postupkom. Vjera je ispisana njihovim srcima. I oni daju prednost Allahovom zadovoljstvu nad svim drugim stvarima. I oni stiču vrlo prefinjene načine bogobojaznosti i nema ništa njihova ljubav prema Allahu je najviša. I njihovo stanje morala je visoko, oni ne dozvoljavaju da ih savlada lijenost ili bilo što drugog. To su standardi koje mi treba da posvijemo. I kad postignete ove standarde, kad budemo postigli ove standarde, kad budemo svoju vjeru, imali vjeru u Allaha, samo onda možemo biti ubrojeni među oni koji vjeruju u Allaha. Hazreti Mesih Maud alejselam, ova definicija bogobojaznosti koju je on dao, da oni koji nalaze vrlo prefinjene puteve bogobojaznosti i ispravnosti, i on je objasnio ovu definiciju da treba da ispunjavate dužnosti prema Allahu i također dužnosti prema ljudima. Dakle, svaki dio vašeg tijela mi treba da učinite pokornim Allahu dželešanu, naredbama Allahovim. I dok svi dijelovi vašeg tijela treba da ih očuvate od pogrešne upotrebe. Također vaše razmišljanje treba da bude pročišćeno i u vrijeme namaza treba da budete u stanju da se usredsredite na ibadet Allahu. I onda ćete biti u stanju da utemeljite instituciju ibadeta namaza. Ako vaša tačka centralna budu, razmišljanje bude ovo svjetske stvari i zabava i svjetska zadovoljstva, ako to bude vaš centar, onda se ne možete skoncentrisati na svoju namaz i na ibadet. Prividno osoba obavlja namaz, ali zapravo njegove misli lutaju tu i tamo. I onda obično mi se dalje kaže, s ciljem da sebe izgubite u Allahovoj ljubavi, to su ljudi koji izgube se u ljubav prema Allahu, to su istinski vjernici. Obično se alejselam je opisao odliku vjernika i kaže njegovo srce čeka i od jednog namaza do drugog on čeka kad će doći vrijeme za naredni namaz, da ide u džamiju, da obavi namaz. Ovo svjetski zadaci su naravno neophodni za ljude. Gospodin Mesih alejselam je objasnio nam je ovu tačku, da oni koji u svojim zadacima ne obavljaju ih kako treba bilo da je to obrada zemlje, trgovina ili kakav god da je to posao. Međutim, čak u toku ovo svjetskih ovih poslova koje obavljaju, oni uvijek spominju Allaha.
I kad bude spominjali Allah Đelešanu i kad budete imali ove osjećaje, da ovo svjetski zadaci i poslovi, ja to radim zbog Allahove naredbe i upute i vrlo iskreno ćete biti u stanju da ispunite u potpunosti obaveze prema tome i dužnosti prema tome. I ništa što je nepravedno i neprihvatljivo, nikakvo ponašanje vladanje nećete prihvatiti to, izbjegavat ćete sve to. Ovo svjetski poslovi koje vjernik obavlja također će bude postati za njega stvar vjere, jer zbog pominja Allaha i Allahovog zadovoljstva, zbog će to uvijek ostati njegov cilj. Ashabi koji su postavili za nas primjere, oni nisu samo primjeri za nas, jednostavno da privremeno ih slijedimo i da ne hvalimo ove ljude. Oni nemaju nikakve potrebe za našim dovama. Allah Đelešanu mi je dao svu hvalu, kakva god su trebali. Allah Đelešanu je bio zadovoljan s njima. A onaj s kim je Allah Đelešanu zadovoljan, onda on nema potrebe ni za kakvu hvalu od ljudi. Međutim, ovi primjeri koji su oni postavili, oni nam govore, ako vi budete slijedili te primjere i budete imali u vidu ljubav prema Allahu Đelešanu, obavljat ćete ovo svjetske poslove, uz spominjanje Allaha, onda Allah Đelešanu će učiniti da budete među onim ljudima koji slijede puteva Allahovog zadovoljstva i budete ubrani među njih. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže, ako hoćete da postignete ove standarde vjere, onda morate uzdignuti standarde vašeg morala. Da uzdignete položaj, nivo svoje bogobojaznosti, to je pokazivanje vaše vjere. To je ono što pokazuje naše. Jednostavno obavljati namaz i u svojoj vlastitoj zamisli reći ja sam ispunio svoju dužnost prema Allahu. Ovo ne čini osobu koja u potpunosti obavlja svoje dužnosti. Zapravo u društvu gdje čovjek živi, njegove dužnosti treba da budu učinjene, obavljene. To je također jedan kriterij. I onda on dalje kaže, stanje lijenosti ili bezvoljnosti treba da toga izbjegavati, jer to osobu udaljava od Allaha Đelešanu, od Allahovih puteva. Uglavnom, kad pitate za razlog ove ljude koji ne klanjaju namaz, kad pitate mnogo puta, oni uvijek odgovore da to je naša lijenost i nemar. Ovo je stvar koja je spomenuta i oni kažu nemar i lijenost. Ovo zapravo lišava osobu blizine Allahove i onda polako i postepeno ove stvari osobu udaljavaju od religije. I strah od sudnjeg dana, i strah od polaganja računa pred Allahom, također to napušta ove ljude. I zato je Allah Đelešanu spomenuo odlik ovih ljudi koji nastanjuju džamije. Spomenuto je, rečeno je da oni vjeruju u Allaha i u sudnji dan, da će nagrada za sve postupke, da će im biti dat na drugom svijetu. I sav ibadet koji je učinjen samo radi Allaha, i oni vjeruju u Allaha Đelešanu u ovom životu i da budu ubrojani među ljude na ispravnom putu, Allah će ih onda zato usposobiti da uđu u džennet. On kaže, ljudi koji budu ispunjavali džamije i koji budu dolazili ovdje često i 5 puta dnevno budu klanjali namaz i u potpunosti ispunjavali ove dužnosti, to su ljudi koji također daju i finansijske žrtve radi Allaha Đelešanu. Oni daju ove žrtve Allahovom milošću. Džemat Ahmedija za svrhu finansijskih žrtava u ovom pogledu Allahovom milošću. Ovo je takva zajednica koja je izuzetno vrlo istaknuta u tom, u najmanju ruku barem ima jedan dio ljudi koji su vrlo aktivni i uvijek istaknuti, uvijek naprijed. Ima nekih ljudi koji su dali $100,000, čak i više od toga. I za svrhu gradnje džamije, čak ne Ahmedi nekada daju velike žrtve. Međutim,
Posebna stvar o žrtvama Ahmedi muslimana je da oni redovno daju doprinos kao članarinu i kad god se izdan ikakav apel, oni daju doprinos za to. Zbog toga njihove žrtve su mnogo važnije i pogotovo u ovo doba i ovo vrijeme kad je finansijska kriza, ove žrtve su vrlo važne u ovo vrijeme finansijske krize. Da Allah Đelešanu blagoslovi obilato ove ljude koji daju žrtve, međutim oni treba da zapamte da samo jedan postupak pobožnosti ne osposobljava osobu da postigne standard bogobojaznosti ili jednim postupkom vjera nije upotpunjena. Zapravo za vjernika dužnosti prema Allahu i dužnosti prema drugim ljudima, obodvoje to je neophodno da ih ispunjavamo. I Allah Đelešanu je spomenuo odlike vjernika na drugim mjestima, isto tako ove odlike su spomenute, koje par stvari sam ja ukratko spomenuo. Huzur kaže, zato što slijedženjem ovih stvari osoba može zaista biti nazvana istinskim vjernikom ako striktno ovo slijedi. I može biti ubran među one koji ispunjavaju dužnosti prema džami. Dakle, oni vjernici, oni su u vrlo snažnoj ljubavi prema Đelešanu. Hazret Mesih Maud alejhi selam kaže da visina ljubavi je ibadet. Zbog toga riječ ljubav pogotovo se odnosi na Đelešanu. Ovdje dva su dijela ibadeta. Jedan, da im treba imati strah od Allaha onako kako treba da imamo strah od Allaha. Strah prema od Allaha Đelešanu osobu dovodi do fontane čistoće i njegova duša se zaista topi sve više prema Allahu i boja i stil ove totalne pokornosti se nalaze kod takve osobe i osoba se pokorava Allahu, njegova duša se topi i on čini sve što može da ispuni svoje obaveze i postane istinski klanjač. A drugi dio ibadeta je da osoba treba da voli Allaha i ta ljubav treba da bude takva kako treba da volimo Allaha i kako se traži od nas. Ovo prevodu kaže sva ljubav u svijetu treba da smatramo je privremenom i koja će nestati, a ljubav prema Allahu treba da steknemo kao stalnu stvar. I ovakav odnos treba da imate sa Allahom. Dakle, ispunjavanjem ove vrste dužnosti i obaveze, iako su ove vrste ibadeta imaju svoje razne odlike, Allah Đelešanu je spomenuo ova dva posebna puta i načina ibadeta. Strah i ljubav. Prividno to su takve odluke koji ne mogu biti zajedno. Kako može osoba voljeti nekoga od čega se boji ili nešto. Dakle, ljubav prema Allahu je nešto drugačije i što više se osoba boji Allaha, njegova se ljubav više uvećava. I što više osoba napreduje u strahu prema Allahu, Allahova ljubav tako raste. Slično tome, dakle, vjera se uvećava i kao rezultat toga osoba će se uzdržavati od griha i doći do čistoće, postići čistoću. Dakle, ovo je položaj, status koji je neophodan za vjernika da ga postigne. I onda on spominje detalje ove ljubavi. Ovo je velik, širok predmet gdje je spomenuti ovdje ibadet i hadis i tako dalje. Dakle, ovo je status, ovo je položaj koji musliman treba da nastoji postići. Ljubav prema Allahu treba postati i osposobiti ga da ima strah od Allaha isto tako. I osoba treba da postane takva osoba da ispunjava dužnosti prema džami. I ovo je status koji Mesih Maud alejhi selam želio da stvori kod svakog pojedinca među svojim sledbenicima. Dakle, mi izgradnjom ove džame treba da analiziramo sebe do koje mjere smo mi ljudi koji zapravo ispunjavamo u potpunosti dužnosti ibadeta prema Allahu. I do koje mjere ispunjavamo ove dužnosti prema drugim ljudima. Jer ove dužnosti ibadeta ne mogu biti obavljene bez bogobojaznosti, bez takve.
I ova odlika se ne može postići bez postupanja prema naredbama Allah dželešanu. Allah dželešanu je za ovu stvrdu i s ciljem da reformiše, popravi našu situaciju. Jako je mnogo naredbi spomenuti u časnom Kur'anu koji treba da se držimo. Onda osoba može biti upućena, može biti nazvana onim ko slijedi ispravan put. Prije spominjanja nekih tačaka želim da objasnim ovu stvar. Da tačka koju je ovdje Allah dželešanu spomenuo u ajetu koji sam ja ranije proučio je da asan ulajke u prijevodu znači da nadat se je da će ovi ljudi biti ubrojeni među ljude koji su upućeni na pravi put. Ovo ne znači da će oni moguće biti, to nije tako, nije to, ne znači to. Prema učenjacima jezika kad se upotrebi ova riječ u pogledu Allah dželešanu vezano za Allaha, znači da Allah dželešanu u pogledu ovih ljudi koji su čvrsti na vjeri, daju zekat i u svojim žrtvama, uvijek uzmaju učešće u to radi Allahovog, u njima radi Allahovog zadovoljstva, onda i sa Allahom dželešanuhu, Allah dželešanuhu uvijek im daju prednost njemu. U Allahovim očima oni su sigurno onda ljudi koji su upućeni na pravi put i oni obavljaju namaz i drže se Allahovih naredbi. Ovo su stvari koje uvijek uvećavaju bogobojaznost osobe. I njihov standard bogobojaznosti će se uvećati. Dakle, mi smo vrlo sretni, pogotovo oni među nama koji postaju upućeni ljudi u Allahovim očima i onda uvećavaju svoju blizinu prema Allahu. Ja želim da spomenem par odgovornosti koje Allah dželešanu stavio na naše ramena. Da su to su one stvari koje nam Allah dželešanu naredio. Allah dželešanu kaže, vi ste najbolji ljudi koji su stvoreni na licu zemlje. Vi ste najbolja zajednica koja je bila uzdignuta za korist ljudi. Vi uvijek naređujete dobro, a odvraćate od zla. I vjerujete u Allah. Dakle, u ovom ajetu Allah dželešanu je spomenuo odliku istinskog vjernika, da onaj koji nastoji da se uzdrži od toga i upozorava ljude da ne čini to, odvraća ljude od toga. Ovaj zadatak ne može biti obavljen dok osoba ne budaju iste riječi i djela. A ako su naši postupci drugačiji od onog što govorimo, onda naši vlastiti ljudi, narod neće prihvatiti naš savjet i niko drugi neće vidjeti ništa o nama dobro. Izgradnjom ove džamije, kao što sam rekao, putevi, mogućnosti širenja poruke će biti otvoreni za nas. Međutim, ako naši postupci nisu takvi, koji je Allah dželešanu spomenuo, onda u tom slučaju mi nećemo biti dobra zajednica, niti će naša vjera biti istinska u Allahovim očima, niti će naš ibadet biti od ikakvoj koristi, niti naše finansijske žrtve neće biti prihvaćene kod Allaha dželešanu, niti će naša tvrdnja biti ispravna da mi imamo strah od Allaha. Tako, naredbe Allahove u skladu sa njima mi treba da se oblikujemo svoje živote u skladu s tim. Ovo je najveći i prva obaveza i odgovornost na nama. Jedna od naredbi Allahovih je govori ponovo ovaj ajet. U prijevodu kaže, kad govorite ljudima, uvijek govorite blago i dobre riječi. Dakle, prva demonstracija toga treba da bude među nama, među svojim vlastitim narodom. Dakle, da me jedno sa drugim, pogotovo vršioci dužnosti, oni pogotovo moraju posvetiti pažnju ovome. U pogledu širenja poruke, prvo mi treba da napravimo džamiju i ispunimo takvim ljudima koji su istinski Allahovi robovi
i pokorni Allah. Oni koji radi Allaha dželešanhu ispunjavaju obaveze ibadeta radi Allaha. Ponekad postoje neki prigovor da neki od vršioca dužnosti, da je njihovo postupanje vladanje takvo da neki ljudi koji smatraju se da su višeg standarda bogobojaznosti, oni govore s nekim ljudima na takav način koji drugi ljude postakne najmotivno ponašanje i oni budu udaljeni od džemata. Onda ovi ljudi na kraju, umjesto da dođu i da nastane, da ispune džamije, oni postaju to postaje razlog za njih da postanu udaljeni. Dakle, neophodno je da prvo vršioci dužnosti sebe reformišu i to važi i za sve druge ljude. Ako je takav slučaj, onda skupa sa džamijom mogućnosti će se otvoriti sve više za širenje poruke. Ovdje isto tako, ako Bog da inšala, bit će otvoreni ovi putevi za širenje i prenošenje poruke. Ljudi će biti privučeni da vide džamiju, oni će i doći i u svojim krugovima, među svojim ljudima, on će također osnovati, utemeljiti ovaj dojam. Kad ovi ljudi dođu ovdje, onda njihov dojam će dalje biti ojačan i utemeljen njihovom umu. Ali svaki postupak Ahmedi muslimana je za dobro i za brigovi ljudi, onda će to biti utemeljeno u cijelom svijetu. Ovo je učenje časnog Kur'ana. Da umjesto svoje vlastite koristi treba da razmišljamo o koristi drugim ljudima, da budemo njima od koristi. I ne samo da mislimo o tome, nego zapravo da praktično pokažemo istu stvar. I skupa sa gradnjom ove džamije, ovo je demonstracija, ljudi će biti u stanju da to sve više vide. Allah dželešanu svojom milošću sada otvara puteve za širenje poruke i napravljeni su neki iznenađujući kontakti na takav način da osoba ne može to svojim vlastnim naporima ostvariti. Ovdje također ćete vidjeti da su takvi kontakti će biti ostvareni vašim postupcima i vašim riječima, da ovi kontakti koje postavite s drugim ljudima treba da učinite ljude da budu naklonjeni islamskom učenju kroz svoje postupke. Kao što sam rekao, vaš odnos jedan s drugim treba da bude baziran na uzajamnoj ljubavi i naklonosti i radi postizanja Allahovog zadovoljstva uvijek treba da uvećavate to. Dakle, posvetite posebnu pažnju ovome, zato što je neophodno za svoju širenja poruke i također za jačanje zajednice. I s ciljem da dobijete Allahovo zadovoljstvo, ovo je također neophodno. Da Allah dželešanu učini tako da izgradnjom ove džamije, džemat, trajno postaje sve jači i jači i da bude uvijek takvi koji se drže Allahovih naredbi i da budete među onim ljudima koji nastanjuju džamiju, ispunjaju džamiju i da u srcu svakog od vas bude ljubav, kao što je časni poslanik rekao, da čekate od jednog namaza na drugi, kao časni poslanik rekao da izraže svoju želju o vjerniku. Dakle, treba da postanete odliku rahmenijata, da imate korist od toga, da svaki ima koristi od toga, svaki od vas. I da sve više vrata i puta budu otvorene za žene poruke. Ja ću sada spomenuti neke podatke vezano za džamiju. Ljudi koji ovdje sjede, možda im to ne zanima, ali ljudi u svijetu će biti zainteresirani zato ću spomenuti neke podatke vezane za džamiju. Napravljena je najava 1997. Kalifatul Mesih IV. Je to nadio džamiju, ovo ime Batur Rahman, 3/4 hektara je veličina prostora i 33.000 metara kvadratnih valjda. I kubet i minaret ima kubet i minaret i dvije sale su povezane zajedno, one su izgradili također dvije kuće, 600.000 i nešto metara, 600 metara i nešto, možda 10.000 vjerovatno može klanjača stati u isto vrijeme i obavljati namaz.
više od 400 ili 400 auta može stati i također sala za višestruku namjenu je također izgrađena i 11.033 više od 2000 ljudi može ovdje klanjati u ovom holu. Također ima biblioteka, centar za širenje poruke, kuhinja, 4 kao razreda, kancelarije, zatim mjesto da misionar može da stanuje, zatim kuća za goste, sve je tu izgrađeno uz džamiju. Vrlo lijepa kaligrafija je urađena izvana, natpis. Ovo su određeni podaci koji su oni spomenuli u izvještaju. Cijena, uključujući neke dodatke, izvatke, $8,5 miliona. Da Allah dželešanu blagoslovi u džamiju u svakom pogledu. Na kraju, mali navod iz pisama Džume Saje, ja želim to da pročitam. Stvarni ukras džamije nije zgrada, nego zapravo klanjači koji budu klanjali, obavljali ibadet sa iskrenošću. Inače, ima džamija koje su napuštene. Džamija običašnog poslanika je bila mala. Kupovina, onda je napravljen takav je bio krov poslanikove džamije da je kapala voda na njih dok su klanjali. U vrijeme časnog poslanika ovo svjetski ljudi su napravili džamiju koja je po Allahovom naredbom bila razrušena, koja je bila štetna džamija i stvarala razdor. Dakle, u pogledu džamije naredba je da oni moraju biti izgrađene s bogobojaznošću. Uvijek ovo morate imati na umu, svi ahmedi muslimani. Džemat mora imati svoje džamije, tako da imami budu iz Ahmedija i da mogu ispravno savjetovati sve članove. Treba da nastoji da klanjaju u džematu skupa namaz. Ogroman je blagoslov na džematu u njihovom jedinstvu. Inače, među drugim ljudima je na jedinstvo. Ovo je vrijeme kad treba da utemeljite, osnovite jedinstvo i solidarnost. To treba da ističete, a da zanemarite nepotrebne i sporedne stvari, to je neophodno u džematu. Da Allah dželešanu sposobi sve nas da oblikujemo svoje živote u skladu sa ovim savjetom večnog Mesija alejhi selama. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.